kamratu Viktoru. Mandić, Mandić! 4-1. E, ovoga puta nema odbrane. Pritisak, ništa to. I odbrana još jednom. Fantastično. Hrvati nastavljaju da nižu te crne brojke u igraču više protiv hrvatskog tima. Francuze smo u prethodnom meču sveli prvi put samo na 2 gola. Evo Hrvate. Posle 2/4 na njihovom terenu samo na 1 pogodak. Doduše, bilo je onstvu, ali eto, vreme je da se revanširamo i da zaustavimo taj njihov nalet, pa neka ponovo razmišljaju šta će i kako će u nekim narednim mečevima. Odmah pritisnut Filipović, kapiten se podiže, evo gola! 6-6. Bijač je odbranio, kontra za Hrvate i novi pogodak. Ovo ne smemo sebi da dozvoljavamo, pokušaj bez uspeha. Sad moramo pritisnuti Hrvate u njihovoj polovini, pokušati da možda osvojimo loptu, ali oni će sigurno čuvati posed. Ali ono što već sada možda pomalo zabrinjava, 3. uzastopna pobjeda za Hrvate nad olimpijskim i evropskim šampionima, ovoga puta 8-7.